Kragujevac je sa 180.000 stanovnika na celoj teritoriji grada prema popisu iz 2011. i više od 150.000 u samom gradskom naselju, četvrti po veličini u Srbiji i sedište Šumadijskog okruga. Kragujevac je značajan privredni, kulturni, obrazovni i zdravstveni centar Šumadije, Pomoravlja i susednih regiona. On je makroregionalni centar za regione Čačka, Kraljeva, Užica, Jagodine, Kruševca, Smedereva, Požarevca i Severno Kosova. Danas je jedan od najjačih administrativnih, kulturnih, finansijskih, industrijskih i političkih centara u Srbiji. Pretpostavlja se da je Kragujevac kao naseljeno mesto postojao i pre Nemanjićke Srbije, a prvi put je pomenut u turskom popisnom defteru iz 1476. godine. Po mnogo čemu ovaj grad nosi odrednicu prvi u Srbiji. Bio je prva prestonica moderne srpske države, u njemu su osnovane prva gimnazija, kao i licej i preteča univerziteta, zatim prvi sud, prvo pozorište, prve novine, prva muzička formacija, prva apoteka, galerija slika, muzej, biblioteka. Posle viševekovne turske, a jedno vreme i austrijske vladavine, grad je 1815. oslobođen od Turaka, a tri godine kasnije proglašen prestonicom novostvorene države. Tada počinje njegov brži razvoj, osnivanje institucije od nacionalnog značaja i masovnije doseljavanje stanovništva. Polovinom 19. veka, izlivanjem prvog topa u Kragujevačkoj topolivnici, započinje industrijska proizvodnja u Srbiji. Od tada je Kragujevac poznat kao industrijski centar, pre svega značajan zbog proizvodnje oružja, a od sredine 20. veka i proizvodnje automobila. Pored mnogih lepih događaja od velikog značaja za istoriju srpskog naroda koji su se odigrali u Kragujevcu, poput Sretenjskog ustava ili objave odredbi Berlinskog kongresa po kome je Srbija postala samostalna država, istorija grada beleži i tragične trenutke. Takav je bio i 21. oktobar 1941. godine, kada je u Šumaricama streljano više hiljada Kragujevčana, među kojima i veliki broj đaka i profesora. U Kragujevcu su velike fabrike oružja, automobila i kamiona. Grad Kragujevac danas spada među četiri najveća industrijska centra u Srbiji, s obzirom da je posle Drugog svetskog rata postao najveći industrijski gigant na Balkanu. Poslednjih godina u Kragujevcu se razvijaju mnoge uspešne firme u različitim oblastima proizvodnje, ali i modernih tehnologija. U gradu funkcioniše više zdravstvenih ustanova koje po svom značaju i funkciji predstavljaju stub organizovanja zdravstvene zaštite u Srbiji. U kliničkom centru i drugim zdravstvenim ustanovama zaposleno je više od 3000 ljudi, od čega je preko 70% kvalifikovanih zdravstvenih radnika, oko 700 lekara, među kojima više od polovina specijalista i oko 50 doktora nauka. Ovaj kadrovski potencijal uključen je u nastavu Fakulteta medicinskih nauka Univerziteta u Kragujevcu i naučno-istraživački rad. Univerzitet u Kragujevcu osnovan je 1976. godine, a u svom sastavu ima 11 fakulteta. Osim visokoškolskog obrazovanja, u gradu postoji razgranata mreža osnovnih i srednjih škola, kao i predškolskih ustanova. U gradu postoji i više značajnih institucija od regionalnog, a neki i od nacionalnog značaja u oblasti kulture i umetničke delatnosti. U Kragujevcu se organizuje i više kulturnih manifestacija u različitim oblastima kulturno-umetničkog stvaralaštva.